Poštovani gledaoci Kopernikus televizije i slušaoci radijskog programa, danas govorimo na jednu aktuelnu temu. Evo ove godine navršava se punih 20 godina od početka NATO agresije na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju. Tim povodom govorimo eto, o posljedicama koje su verovatno ostale od tog nemilog događaja. U našem studiju gost je predsjednik opštinske organizacije Subnora, Jovica Stepanić, pa najpre dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Rekli smo, evo, govorimo o početku NATO agresije, 20 godina proteklo, eto, ubrzo će biti od početka NATO agresije na našu zemlju. Da li ima još i danas, šta vi kažete, posljedica od NATO bombardovanja? Pa vidite, svaki rat i posle svakog rata ostaje dugotrajne posledice i nekad malo i tragične, ali ostaju posledice. A naravno, od bombardovanja osiromašenim uranijom, koliko je bilo ti bombi i šta su sve mećali bombe, ko to zna, uglavnom vidite i u ovom našem okruženju, svako u svom nekom društvu, da ne kažem i u porodici, ima 5-6 nekih prijatelja dobri koji su oboleli od karcinoma. Dešava se sad ne karcinom oka, karcinom svakakvi. Svud se pojavlja taj karcinom. To nekad, slušali smo stariji, nije bilo takih pojava. A verovatno je to od tih bombi sa osiromašenim uranijumom i ko zna šta su još stavljali neki Da, sve nam to stručnjaci. ukazuje da su to ipak posljedice koje. Sve i vidite i što se tiče ti samo bolesti, a što se tiče i kod mladi neplodnosti, mnogi bračni parovi nemaju dece, idu na lečenja, to nije bio toliki postotak koliki je sad. Najverovatnije da je to posljedica bombardovanja. U tom višenedeljnom napadu i agresiji NATO alijanse na našu zemlju, eto, nije bila pošteđena ni teritorija ovog dela Srema, tačnije opštine Šid, mada ipak, da kažemo, u nesreći imali smo sreću. Jedan napad je bio na deo naše teritorije, tačnije na naseljeno mesto Jameno. Pa šta reći o tome? Pa jeste, Šid kao grad Šid je pošteđen od toga, sretno bilo je, ispala je sreća da nije Šid bombardovan, ali zato smo imali Jamenu gdje su objekti i mehanizacija zemljoradničke zadruge Graničar bombardovani i tu smo imali jedan smrtni slučaj u maju 1999. Mirko Bogdanović, pripadnik rezervnog sastava Vojske Srbije koji je tragično izgubio život tate. To Rekli je smo. jedina žrtva od bombardovanja, mada je tog rata 99. imali smo i borca jednog na Kosovu koji na Košarama, tačnije Ivanković Krunoslava koji je izgubio život, ali je ovo baš od bombardovanja na našem terenu, naše opštine. Rekli smo, evo, navršava se ove godine puni 20 godina od početka i završetka agresije. Vi te datume obeležavate u svom kalendaru. Subnor redovno obeležava i posjećujemo grobno mesto tog Mirka Bogdanovića, zatim i Ivanković Krunoslava, ali ovo obavezno svake godine i trudit ćemo se da se to ne zaboravi, jer on od familije nema nikog u Jameni, ima brata rođenog, on mu je u Beogradu, ja mislim, dođe i on redovno, i mi, i drugovi koji su bili s njim tad, kad koji može da dođe, da posjetimo groblje, da mu počast palom u žrtvi NATO bombardovanja. Evo i za kraj današnjeg razgovora možda još jedna ocena ili vaš komentar. Pa šta reći, sama agresija imala naziv Milosrdni anđeo. Šta nam to govori? Ne znam koliko je to milosrdni anđeo, znači da su nas mogli još više bombardovati, ali kuće više već to jeste. Koliko je gradova po Srbiji, po Vojvodini stradalo, koliko su nam izrušili mostova, koliko smo imali žrtava dece. Znači, ne znam šta oni misle još strašnije. Šta je strašnije da nas unište skroz? Od toga jedino je to još strašnije. I zato moramo se truditi, boriti da do tog više ne dođe nikad i na buduća pokolenja da to ne dožive što smo mi doživjeli u ovom našem vremenu.
U tom pogledu da tako i bude, hvala vam evo na razgovoru i gostovanju u našem studiju. Hvala vam. Poštovani gledaoci Kopernikus televizije i slušaoci radijskog programa, danas smo govorili eto na aktuelnu temu posljedice NATO bombardovanja, a ove 2019. godine kad se navršava punih 20 godina od početka i okončanja NATO agresije na našu zemlju. Gost u studiju bio je predsjednik opštinskog Subno Rašid, Jovica Stepanić, a vaš domaćin Nebojša Subotić.